Selektor reprezentacije Srbije Nikola Grbić zadovoljan je uslovima rada na Palama. Dvorana, teretana, smještaj, sve je na vrhunskom nivou i selekcija može biti apsolutno fokusirana na pripreme. Ne krije i velike ambicije na šampionatu u Poljskoj. Osjećamo se kao kod kuće i mislim da će ovaj prvobitni deo priprema proći u najboljem redu. Nadam se da ćemo se vratiti sa medaljom s Evropskog prvenstva i da će jedan deo ovoga biti sigurno vaš. Glavni krivac za dolazak seniorske reprezentacije na Pale je predsjednik Odbojkaškog saveza Srbije Zoran Gajić. Kaže da je bio uvjeren kada je predložio da se radi na Palama da će sve biti besprijekorno. Prvo pitanje kad sam došao ovdje bilo je upućeno ka njemu kako je zadovoljan. Rekao je da jeste i meni je tu pao kamen sa srca da vjerojatno i domaćinima i svima ljudima odavde da je reprezentacija Odbojkaške Srbije ovdje ima sve uslove za nesmetane pripreme za Evropsko prvenstvo. Kapiten srpske odbojkaške reprezentacije je istakao da igrači na svakom koraku osjećaju dobrodošlicu i veoma su srećni što težak pripremni period obavljaju na Palama. Koliko se prođe kako treba, nema razloga da tako i ne bude, da će ovo biti samo jedan početak jedne priče. Predsjednik Odbojkaškog saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine Milutin Popović je najavio nove akcije sa Odbojkaškim savezom Srbije. U ime domaćina na preskonferenciji su govorili gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković i načelnik opštine Pale Boško Jugović. Građani Pala su u vrlo kratkom periodu osjetili o kakvim se momcima radi, o kakvim sportistima i mi samo u Palama imamo riječ hvale kada je u pitanju ova ekipa. Ja vas podsjećam da je grad Istočno Sarajevo neko ko je započeo izgradnju ove sportske dvorane, opština Pale završila projekat, stavila tačku i nakon dugo godina smo uspjeli da napravimo jedan objekat za koji smo uvijek znali da je opravdan projekat i da će doći dan kad ćemo imati ovo što imamo danas ovdje. Seniorska selekcija Srbije na Palama ostaje do 4. avgusta, a pripreme će nastaviti u Beogradu. Prvu utakmicu na Evropskom šampionatu igraju protiv Poljske 24. avgusta u Varšavi.